Poštovani gledaoci, želimo vam dobro veče. Pratite nedeljni pregled najvažnijih vesti U Eko televizije. Moje ime je Tajana Stjepanović. Radovi na izgradnji subotičkog prečistača za otpadne vode kasne više od godinu dana. U vodovodu tvrde da se krajnji datum za završetak radova još uvek ne zna. Izgradnja prečistača je prema prvim planovima trebalo da bude završena do kraja 2008. godine. Investicija košta više od 17 miliona evra. Linija vode na subotičkom prečistaču počela je sa radom 25. maja prošle godine, ali linija mulja još uvek nije. Novi uređaj za otpadne vode je još jedna investicija u gradu koja je započeta, ali nije završena na vreme. Otplata kredita Evropskoj banci za obnovu i razvoj trajeće do 2019. godine. Subotički prečistač predstavlja jednu od najsavremenijih uređaja za prečišćavanje otpadne vode u Srbiji. U lagunski sistem jezera Palić upušta kvalitetno prečišćenu upotrebljenu vodu, čiji kvalitet odgovara najstrožijim kriterijumima direktive Evropske unije. Što se našeg osnovnog zadatka tiče, to je sigurno pouzdano snabdevanje potrošača kvalitetnom, zdravom, normalnom pijaćom vodom, naročito u letnjoj sezoni. Gradonačelnik Subotice Saša Vučinić kaže da je prečistač jedna od najvećih investicija u gradu. Vučinić ističe da grad kao osnivač želi da ima čvrstu koordinaciju u svim aktivnostima sa javnim preduzećima. Naprosto iz želje da jednu odgovornost koju pre svega dele političke strukture prema građanima, a koje se u najvećem delu ogleda upravo i u najvećoj meri ogleda upravo kroz rad javnih preduzeća, zadovoljstvo građana tim radom, da u tom kontekstu i te strukture koje nose odgovornost pojačaju jednu koordinaciju, uticaj na taj deo koji je, da kažem, okrenut prema građanima, da uspostavimo jednu komunikaciju između javnih preduzeća i građana koja će biti na mnogo većem nivou nego što je to do sada bila. Na konferenciji za novinare rečeno je i da će vodovod biogas koji nastaje tehničko-tehnološkom metodom iz mulja na prečistaču koristiti za proizvodnju struje. Ukoliko se pokaže da je mulj dobro kvaliteta, koristit će se i za poljoprivredu. Svake godine 8. marta žene obeležavaju svoj dan. Od kada je ovaj dan počeo da se obeležava, žene su dobile prava na trudničko bolovanje, ograničenje rada žena u noćnoj smeni, ista plata za isti rad, kao i pravo glasa. Na ovaj dan, po tradiciji, ženama se uglavnom poklanja cveće. Subotičani kažu da se pridržavaju tradicije i da im nije teško da na ovaj dan ženama poklone više pažnje. Osim toga što muškarci znaju da je običaj da se na današnji dan poklanja pažnja ženama, napominju da nisu zaboravili zašto se ovaj dan slavi i zašto se naziva Dan žena. Klara Cetkin je to ženama izborila da imaju jednaka prava kao i muškarci, da mogu da rade. Samo, znate šta, žene su čudo, žene uzmu kaja se onda gotovo. Jer podržavate ovaj praznik, ja svaki godin obeležavam. Ne, sve što se obeležava i slavi treba slaviti. Nema tu ništa pogrešno. Žene su se borile za pravo glasa i ravnopravnost u Americi, a zatim i svugde u svetu. Ili podržaš ovaj datum ili ga obeležavaš? Da, evo sad sam krenuo mami da kupi cveće, pa ste me navatali. Hvala. Neka aktivistkinja je to lansirala, da li Roza Luksemburg ili tako neka sifražetkinja za ženska prava, pa volim. To se toleriše i neka ostane. Vezano je malo sa komunizmom i sa socijalizmom, ali mislim da žene ipak zaslužuju. Prodavci cveća kažu da je ovo dan kada se proda najviše cveća u toku cele godine. Iako prodavce možete sresti na svakom ćošku, niko se nije žalio na promet u toku današnjeg dana. Najviše se kupuju ruže, karafili, gerberi kao i saksijsko cveće. Subotičani su dosta dobri kupci, ovako, naši sugrađani su dobri kupci. Najviše se kupuje to rezano cveće, upakovane ove male ruže, i znači po jedan cvet, ruža ili karamfil. To je ono što najviše kupuju, dok žene subotičanke, one kupuju uglavnom to saksijsko cveće, koje kasnije mogu da rasade na svojim terasama ili u baštama. Prema nekim statističkim podacima, u Srbiji su žene često manje plaćene od muškaraca, čak i kad obavljaju isti posao. Diskriminacija žena postoji i prilikom zapošljavanja. Žene se teže zapošljavaju od muškaraca, a lakše ostaju bez posla. U naročito nepovoljnom položaju nalaze se samohrane majke, rečeno je na okruglom stolu Radna prava žena u Srbiji.
Prema zakonu o zapošljavanju osoba sa invaliditetom koji će se primjenjivati od 23. maja ove godine, poslodavci su obavezni da zaposle po jednu osobu sa invaliditetom na 20 do 49 zaposlenih, a na svakih 50 radnika još po jednu osobu sa posebnim potrebama. Ukoliko ne ispune obaveze iz ovog zakona, poslodavci će morati da izdvoje novac za kazneni penal u visini 3 minimalne bruto plate, što je skoro oko 70.000 dinara mesečno. Prema podacima subotičke filijale Nacionalne službe za zapošljavanje, na tržištu rada u Severno-Bačkom okrugu nalazi se 370 osoba sa nekim oblikom invaliditeta. Branka Tatić je godinama radila u proizvodnji fabrike Budućnost. Na tom radnom mestu stekla je invalidnost, a kako nisu mogli da joj nađu odgovarajuće radno mesto, pre dve godine našla se na tržištu rada kao nezaposlena. Pomoću subvencija pronašla je novo radno mesto u knjigovodstvenom servisu. Ovde se ukazala potreba za radnikom u knjigovodstvu, odgovara mi ovaj posao. Posao je subvencionisan, to je sedeći posao što meni odgovara. S obzirom da sam i operacije imala, i operaciju kuka, i operaciju bubrega, svega toga, tako da mi ovo zaista odgovara. Poslodavac se oslobađa obaveze da zaposli osobe sa invaliditetom ukoliko učestvuje u finansiranju zarada ovih osoba u preduzećima za profesionalnu rehabilitaciju. Učešće u finansiranju ne sme biti manje od 50% prosečne zarade u privredi. Takođe, ukoliko privrednik kupi robu ili usluge od preduzeća za profesionalnu rehabilitaciju u vrednosti od 20 prosečnih zarada u privredi godišnje, oslobađa se plaćanja za jednu osobu. Na tržištu rada u Severno-Bačkom okrugu nalazi se 370 osoba sa invaliditetom. Dominiraju osobe sa prvim i drugim stepenom stručne spreme, a mali je broj onih sa višom ili visokom stručnom spremom. Osnovni problem koji će se verovatno predstaviti kada počne primjena zakona jeste u svakom slučaju nedovoljan broj lica koje možemo da ponudimo tržištu rada i zato ja novine na ovom polju očekujem u vidu uvođenja novog sistema procjene preostale radne sposobnosti, od koga se očekuje da jednoj širokoj populaciji lica sa takozvanim faktorom otežane zapošljivosti definiše status, što će naravno i nama omogućiti da povećamo ponudu ka poslodavcima. Obaveza zapošljavanja odnosi se na sve poslodavce bez obzira na delatnost. Izuzetak predstavljaju novoosnovane firme na koje se neće primjenjivati odredbe zakona o profesionalnoj rehabilitaciji i zapošljavanju osoba sa invaliditetom tokom prve dve godine poslovanja. Tek svaki deseti štedni ulog u bankama je dinarski. Subotičani koji štede, štede u evrima jer nemaju poverenja u dinar, iako su kamate za dinarsku štednju stimulativnije. Međutim, razliku u kamatama koje možete dobiti za položene dinare može upropastiti kurs evra, tako da se mnogi i pored nižih kamata odlučuju za čvrstu valutu evro. Da je 1. marta 2009. godine štediša oročio 1000 evra na godinu dana po tada važećoj kamati od 4,75%, mogao bi odmah unapred da podigne kamatu od 45 evra. Godinu dana kasnije na ime kamate bi dobio manje, 38 evra, jer bi mu od pripisane kamate 1. marta ove godine bilo odbijeno 20% na ime poreza na kapitalnu dobit. Navedenih 1000 evra 1. marta lane vredilo je 93.800 dinara. Oročena na 12 meseci sa važećom kamatom od 13% na dinare, ova suma 1. marta ove godine donela bi dobit od 12.194 dinara. Dakle, štediša bi posle godinu dana iz banke izašao sa ukupno 105.994 dinara. Za te pare je istog dana, uprkos sunovratu domaće valute, mogao da kupi 1059,94 evra. Dakle, dinarski štediša je za godinu dana na dobitku gotovo 60 evra, a devizni u najboljem slučaju 45 evra. Naše je sredstvo platežno dinar. Kad bude stabilno, svi ćemo mi za dinare, i kredite, i kamate, i sve živo za dinare. Pa meni počeo da bude sumnjiv euro. Na kraju 2009. godine na štednim knjižicama imali smo ukupno više od 577 milijardi dinara, što je oko 6,2 milijarde evra, a gotovo 95% od navedene sume bila je devizna štednja. Kamata na dinarsku štednju je tri puta veća u odnosu na evro, dok je na jedan oročeni dinarski depozit dolazilo 10 depozita u evrima. Da bi se ova proporcija promenila u korist nacionalne valute, potrebno je podstaći tražnju dinarskih kredita, na osnovu čega će banke atraktivnim kamatama akumulirati dinarske depozite iz kojih će plasirati kredite u nacionalnoj valuti. Koliko god se stimulišu kamatnim stopama dinarski depoziti, oni će stalno biti
u nepovoljnijoj poziciji, jer plašeći se od rasta kursa, uvek će građani bežati da višak svojih sredstava koje oročavaju i ostavljaju za neku buduću potrošnju će hteti da to bude stabilno. I profesor bankarstva na Ekonomskom fakultetu dr. Nenad Vunjak dinarsku štednju dovodi u vezu sa kursom evra i inflacijom, jer ako odnos dinara i evra nije stabilan, kurs će po znacima navoda pojesti pozitivnu razliku između dinarske i devizne kamate. Sigurno je isplatljivije štediti trenutno sad u dinarima. Ja očekujem zbog toga što smo blizu da dođemo i da budemo kandidati za prijem Evropsku uniju, da ćemo voditi računa da nemamo divljanje kursa i da ćemo voditi računa da inflacija bude što niža. Definitivni zaključak šta je isplativije, devizna ili dinarska štednja, poštediše je nažalost moguće doneti tek nakon protoka vremena. Računica za prethodnu godinu je jasna i uglavnom tačna. Bolje su prošli oni koji su štedili u dinarima. Ali da li će se štediše odlučiti za dinarsku štednju zavisi, kao i do sada, pre svega od njihove procene kretanja kursa u narednih godinu dana. Ono što je sigurno i u čemu nećete pogrešiti, svakako treba štedeti. Iz mnogo razloga. I naravno, ako imate šta. U regionalnoj privrednoj komori održan je sastanak sa privrednicima koji su svoje poslovanje u okvirima malih preduzeća počeli u poslednjih godinu dana. Razlog za sazivanje ovog savjetovanja je želja komore i biznis inkubatora Subotica da pruže nekoliko vidova pomoći takvim preduzetnicima iz razloga što se veliki broj ovakvih preduzeća suočen sa žestokim uslovima koje diktira tržište ugasi nakon godinu dana postojanja. Marinko Kopunov jedan je od 304 preduzetnika koja su u prošloj godini otvorila malo preduzeće. Zapošljava 6 ljudi, a godišnji promet iznosio je oko 2 miliona dinara. Najveći problem u njegovom poslovanju predstavlja odloženo plaćanje i teška naplativost usluga koje on pruža. Veoma teško je za nas početnike, a tako je i za ove koji su ljudi duže u poslu u današnje vreme. Najveće prepreke su neredovne naplate, eto. To je najveći problem. Najveći problem, neodloženo plaćanje se daje roba, ne ispunjavaju se uslovi. Preduzetnici koji žele da pokrenu biznis mogu se osloniti na pomoć biznis inkubatora Subotica, koji u gradu funkcioniše već 4 godine. Trenutno tamo posluje 14 preduzeća, od toga su 3 uslužna, a ostatak proizvodna. Nakon 3 godine inkubacije u februaru su 4 preduzeća napustila njihove prostorije i započela u potpunosti samostalan nastup na tržištu. Period inkubacije je iskorišćen da se uz određene povoljnosti preduzetnici što bolje pripreme za tržišnu utakmicu. Mi polako njih pripremamo na izlazak na tržište, pošto oni prve godine samo ne plaćaju ništa, druge godine 40% plaćaju tržišne cene, a treće godine 80%. Što znači oni već skoro plaćaju toliko, kada već izlaze, oni su već pripremljeni. Zatim i sve ove ostale usluge koje im pomažemo i to isto proporcionalno naplaćujemo, zato da oni to osjećaju šta će biti ako izlaze na tržište. A nikog, nijednog stanara do sad nismo pustili da nema svoj izrađen dugogodišnji poslovni plan. Studije svetski priznatih ekonomista ukazuju da su prve 3 godine najvažnije za opstanak novog preduzeća. Ne zna se koliko je od preko 300 preduzeća, koliko ih je osnovano u prošloj godini, u međuvremenu ugašeno. Odgovor na pitanje kako opstati na tržištu, komora i inkubator odlučili su da pruže grupi od 96 preduzeća, od čega se pozivu odazvalo svako treće. Osnovni cilj ove dve institucije jeste da se da jedan početni impuls mladim preduzetnicima, privrednicima, kako bi njihova preduzeća ostala što duže na tržištu. Na današnjem sastanku su prezentovane mogućnosti pomoći preduzećima koja će biti stručna, edukativna, ali i materijalna i finansijska. Učešće na ovom savjetovanju za preduzetnike je besplatno. Srednja tehnička škola organizovala je dan otvorena vrata za učenike 8. razreda osnovnih škola i njihove roditelje. Tehnička škola će ove godine upisati 458 učenika u 16 odeljenja na srpskom i mađarskom jeziku. Četvrti stepen moći će da upiše 318, a treći 140 svršenih osmaka. Učenici 8. razreda pojedinih gradskih i prigradskih osnovnih škola tokom prepodneva obišle su učionice i kabinete tehničke škole. Bila je to prilika da se upoznaju sa radom škole i obrazovnim profilima koje nudi pomenuta škola.
Učenici tehničke škole kažu da škola ima dobro organizovanu praktičnu nastavu i moderne smerove, naročito u okviru elektrotehnike. Pored toga, veoma je stručan nastavnički kadar, smatraju učenici. Prvenstveno, pošto škola počela je sada da ulaže mnogo stvari u praktičnu nastavu, tako da će učenici, pored teorije, moći da vide kako to stvarno radi, imaće stvarno dobru pripremu za upis na fakultet. Pa prvenstveno zato što je naša škola moderna, ima moderne smerove kao što su elektronička računara, telekomunikacije, robotike i sve što je vezano za elektrotehniku. Takođe ima mašinstvo i razni smerovi, znači koji se danas koriste u svetu i koji su popularni na fakultetima i posle toga možemo nastaviti, znači da idemo dalje na fakultet. Pa, ja bih rekao da ako ni zbog čega drugog, onda zbog društva. U principu, ono što su priče išle ranije da je Mešc kaubojska škola i da takvi učenici koji su loše uopšte obrazovanja upisuju ovu školu, to možda jeste bilo 90. godina, ali to se sada drastično izmenilo. Pored toga, rekao bih da imamo jako dobar profesorski kadar. Tehnička škola u Subotici nudi različite obrazovne profile u oblasti mašinstva, elektrotehnike i saobraćaja. Jedan od najpopularnijih smerova je elektrotehničar računara, telekomunikacija i multimedija. Cilj otvorenih vrata je da učenici osmih razreda i njihovi roditelji dođu u našu školu i vide šta mi sve pružamo deci, dakle koje obrazovne profile pružamo, kakve su nam učionice, kakvi su nam kabineti, laboratorije, fizkulturna sala. Smatram da imamo jako dobru opremu u našoj školi i prihvatamo neke nove načine školovanja, takozvana pilot odeljenja, u kojima mnogo više učenici odlaze na praksu laboratorijske vežbe i rade u manjim grupama, tako da se bolje spremaju za budući poziv koji su odabrali. Dan otvorenih vrata biće organizovan i sutra u vremenu od 9 do 17 časova. Roditelji zajedno sa decom mogu da dođu, raspitaju se smerovima i uvere kako se odvija nastava u kabinetima. Članovi gradskog veća usvojili su predlog budžeta za ovu godinu koji je planiran u iznosu od 3 milijarde 684 miliona i 305 hiljada dinara. U odnosu na prošlu godinu obim budžeta iznosi 96,76%. Zajedno sa svim sredstvima iz ostalih izvora indirektnih korisnika budžeta planiranih u visini od 804 miliona, ukupan obim novca Trezora iznosi 4 milijarde 489 miliona i 159 hiljada dinara. Gradsko veće usvojilo je predlog budžeta za ovu godinu koji iznosi 3 milijarde 684 miliona i 305 hiljada dinara. Predlogom su planirane subvencije za javno preduzeće Subotica Trans u iznosu od 17 miliona dinara, a 3 miliona za kapitalna ulaganja. Za troškove funkcionisanja poslovnog inkubatora Subotice u iznosu od 12 miliona dinara, dok je za funkcionisanje javno-komunalnog preduzeća Stadion izdvojeno 60 miliona dinara. Moram da kažem da je u odnosu na planirano obim rebalansom 2009. godine to nekih 97%, znači puno manje, značajno manje u apsolutnom iznosu s obzirom da je cifra od 3 milijarde i 600 u pitanju. Vodilo se računa da se svi indirektni korisnici zadovolje u smislu obezbeđivanja optimalnog nivoa sredstava za njihovo nesmetano funkcionisanje. Tu prvenstveno mislim na indirektne korisnike koji pružaju građanima usluge, da ne kažem gradska uprava, tako i sve ostale ustanove kulture, obrazovanje, kako srednje, tako osnovne, predškolsko i sve ostale oblasti, socijalna zaštita, zdravstvo, znači da se obezbede s nekim optimumom sredstava koji će obezbedi nesmetano funkcionisanje i pružanje usluga u toku 2010. Gradsko veće usvojilo predlog da rešenje o davanju ovlašćenja za potpisivanje sudskog poravnanja sa DOO Holten gradnja iz Novog Sada. Ovim poravnanjem pomenuta firma odustaje od odštetnog zahteva u iznosu od 4,2 miliona evra, a grad se obavezuje da na predmetnoj parceli omogući gradnju u skladu sa planom detaljne regulacije. Mi putem usvajanja PDR-a, odnosno plana detaljne regulacije koje se usvaja na Skupštini 18. ovog meseca, predvidimo da omogućimo firmi Holtek izgradnju objekta koji je prvobitno bio planiran, s tim što smo smanjili spratnost sa spratnosti prizemlje plus 10 etaža na spratnost prizemlje plus 5 etaža
i nakon potpisivanja ovog sudskog poravnanja sa firmom Holtek, oni će biti u mogućnosti da izgrade svoj objekat. Ono što je značajno još da se istakne, jeste da firma Holtek ima obaveze da izgradi dve podzemne etaže parking prostora. Gradsko veće usvojilo i predlog o reorganizaciji gradske uprave i nekoliko planova detaljne regulacije. Svi predlozi će biti upućeni odbornicima lokalnog parlamenta na usvajanje. Dom zdravlja u Subotici postao je prva zdravstvena ustanova u Srbiji koja je dobila kolektivni ugovor. Današnjim potpisivanjem u gradskoj kući između poslodavaca, sindikata i grada prava, zdravstvenih radnika u ovoj ustanovi su uobličena i ne mogu ići ispod standarda koje su do sada imali. Sličan ugovor, tačnije teritorijalni kolektivni ugovor za komunalnu delatnost grada Subotica, potpisan je i između predstavnika sindikata zaposlenih u ovoj delatnosti i grada Subotica, a u narednih 60 dana sledi potpisivanje posebnih kolektivnih ugovora za svako od 13 javnih i javnih komunalnih preduzeća čiji je osnivač grad Subotica. Danas potpisani kolektivni ugovori obuhvataju zasnivanje radnog odnosa, usavršavanje, zarade, prestanak radnog odnosa, otpremnine i sindikalno organizovanje zaposlenih i sl. Dugi niz godina nije postojao kolektivni ugovor. Ako je negdje postojao, on se samo produžavao ili je važio iz nekog prethodnog perioda koji se stalno treba usklađivati, ali to je vrlo teško išlo nosom svega toga. Ovim aktom dajemo značaj sindikatu ovim preduzećima, zato što će biti ravnopravni pregovarači, mi ćemo biti tu od pomoći za njih i za, naravno, i za poslodavce, ali sve da radimo u skladu s tim da i radnici ostvaruju svoje prava, da preduzeće radi, što je vrlo bitno, i da radnici dobiju svoje plate i zarade, na kraju krajeva zbog toga su i u preduzeću. Činom potpisivanja Subotički dom zdravlja postao je prva zdravstvena ustanova u zemlji sa potpisanim kolektivnim ugovorom, koji na snagu stupa odmah. Iako granski kolektivni ugovor za zdravstvo još uvek nije gotov, koji se radi 6 godina, pa na neki način možda bi i Ministarstvo zdravlja trebalo malo da se ugleda na Suboticu pa da vidi da su to stvari koje se vrlo lepo, vrlo lako uz saglasnost mogu napraviti u relativno kratkom vremenu. I sindikat komunalaca je zadovoljan potpisivanjem kolektivnog ugovora, a njihovi predstavnici ističu da im za razliku od kolega u Domu zdravlja glavni posao tek predstoji. A to su kolektivni ugovori kod poslodavaca koji su tripartitni i moramo ih potpisati. Znači i sindikat u javnim komunalnim preduzećima sa našim poslodavcima i sa našim osnivačima. Tu nas znači čeka u narednih 5-6 meseci veliki posao. Prilikom potpisivanja kolektivnih ugovora gradonačelnik je istakao da je to dobar primer nastavka socijalnog dijaloga u gradu, za koji kaže da je na visokom nivou. Nakon dugo godina imamo potpisan kolektivni ugovor, dakle da imamo jednu vrstu kvalitetne i dobre zaštite prava radnika zaposlenih u ovim oblastima. Mislim da je to vrlo važno s obzirom na vrlo česte najave i racionalizacije i restrikcija uvođenja reda u radu komunalnih preduzeća, da prethodni i prvi korak bude zaštita radnika od eventualne samovolje ljudi koji rukovode upravo tim sektorom. Ovu tvrdnju podržao je i lider samostalnog sindikata pokrajine i dodaje da je potpisivanje kolektivnih ugovora kruna sindikalnog organizovanja. U svetu rada je veoma bitno da se dogovaraju oni koji rade i oni koji su poslodavci. To je upravo u Subotici pokazano da se može naći dogovor, da obe strane mogu da imaju razumevanja za ono što se dešava u svetu rada. Na osnovu današnjeg potpisa biće formirane komisije u komunalnim preduzećima koje treba da uobliče posebne kolektivne ugovore sa poslodavcima u roku od 60 dana. Najvažnija stvar za komunalce je da će im ti kolektivni ugovori omogućiti u najmanju ruku ista prava koja su i do sada imali. Prvi demokratski izabrani premijer Srbije Zoran Đinđić ubijen je pre tačno 7 godina. Bio je prvi premijer Srbije posle pada režima Slobodana Miloševića 2000. godine i dolaska na vlast DOS-a. Često je posjećivao Suboticu, u ovom gradu je imao političke partnere i saradnike, a na sve njih život i delo i dan danas ostavljaju snažan utisak.
Pre 7 godina, tačno u 12.25, Zoran Đinđić pogođen je sa 2 metka iz snajperske puške na samom ulazu u vladu. Ubrzo je preminuo u urgentnom centru. Jedan je od osnivača Demokratske stranke u kojoj je bio predsednik izvršnog odbora, a od januara 1994. do ubistva predsednik DS-a. Za čelnike ove stranke u Subotici Đinđić je bio energičan i optimističan čovek. Čak i ubistvo nisu mogli da spreče jednu ideju koju je pokojni Đinđić reprezentovao, nosio. Pitanje je uvek naravno i brzine i političkih okolnosti i svega onoga što karakteriše neko drugo vreme koje je došlo iza njegove smrti u odnosu na vreme kada je on bio premijer, koje je bilo mnogo dinamičnije, mnogo, da kažem, u više pravaca dinamičnije i ekonomski i gledajući političke procese koje je on tada započinjao. Za vreme njegovog mandata otpočeo je proces demokratizacije društva i korenitih ekonomskih i socijalnih reformi. Subotički politikolog Boško Kovačević je od 1990. razmenjivao mišljenja u kom pravcu Srbija treba da ide. Opisuje ga kao čoveka sa ogromnim saznajnim kapacitetima, izraženom lucidnošću i značajnom energijom, kao i doslednošću u realizaciji svojih ciljeva. Ne možete ozbiljno da se bavite političkim poslom ako ne znate šta ćete sutra, šta ćete preko sutra. Vi se onda bavite od danas do sutra. Zoran je imao viziju. Nažalost, ovi oko njega, pa i njegovi epigoni, to nemaju. Na premijera je pucao pripadnik jedinice za specijalne operacije Zvezdan Jovanović, koji je, kao i Milorad Ulemek Legija, za ubistvo premijera pred specijalnim sudom osuđen na 40 godina zatvora, a tu presudu je potvrdio i Vrhovni sud Srbije. Đinđić je sahranjen 15. marta u Aleji zaslužnih građana. U pogrebnoj povorci na ulicama Beograda tada se našlo više stotina hiljada građana. U toku je izrada idejnog projekta za sanaciju ženskog štranda na Paliću. Objekat polako tone i jedan deo štranda nagnut je na levu stranu jer su popustili noseći betonski stubovi. Betonska ploča na kojoj se nalazi drvena konstrukcija je propala, a armatura korodirana. Sanacija i adaptacija ženskog štranda košta oko 45 miliona dinara. Stručnjaci Građevinskog fakulteta koji rade idejni projekat za sanaciju i adaptaciju ženskog štranda utvrdili su da betonski mol je u veoma lošem stanju jer je armatura korodirana 70%. Zbog toga je neophodno da se betonska ploča ukloni kao i celokupna konstrukcija iznad vode i onda na novo postavljene stubove i armiranu betonsku ploču treba vratiti drvenu konstrukciju. Tako da će biti neophodno da se ta betonska ploča ukloni. U planu je znači da se rastavi kompletno drvena konstrukcija, da se ona obeleži, da se zameni stara građa, znači koja ne može više da se koristi, koja je trula, propala. To će se složiti i zatim predstoji skidanje armirane betonske ploče i onda se rade novi stubovi, odnosno rade se novi šipovi na kojima će nova ploča biti postavljena i nakon toga se vraća celokupna konstrukcija. U preduzeću Park Palić kažu da ženski štrand je saniran nekoliko puta od kada je izgrađen 1912. godine. Poslednji put 1974. godine kada je čišćeno jezero, ali metoda sanacije nije bila adekvatna. Sa druge strane, objekat nije dovoljno utemeljen i došlo je do pomeranja šipova koji nose ženski štrand. Vidljivo je da je objekat u sanacijama koje su se dešavale posle izveden drugačije u odnosu na originalnost i mi ćemo sada vratiti objekat u simetrično stanje kako je prvobitno izveden, a uradit ćemo još neke stvari kako bi objekat bio funkcionalniji, znači dodat ćemo komercijalne sadržaje u sam objekat kako bi objekat mogao da funkcioniše po tržišnim principima, odnosno da izdržava sam sebe. Ideja je da se objekat vrati u prvobitno stanje i izgleda kao kada je sagrađen 1912. godine. Pored toga, planira se da se objektu daju komercijalni sadržaji i da bude nešto više od spomenika kulture. Bilo bi to sve što smo vam pripremili za ovo izdanje nedeljnog pregleda najvažnijih vesti. Hvala na pažnji i prijatno večer.